Pa ja moram reći iskreno da ja već mnogo godina ne pratim šta se dešava na sjednicama PIK-a, niti čitam njihove komunike, niti pratim ta saopštenja, zato što su oni postali već još odavno tipska saopštenja u kojima se ne prepoznaje ono što je realnost i što je realni problem koji stanuje u okviru Bosne i Hercegovine, nego se traže uvijek neki krivci po pravilu i u tim saopštenjima i u pisanjima visokog predstavnika koji upućuje, dakle, u izvještajima Savjetu bezbjednosti nalaze se opet tipske konstrukcije. Oni najviše vole da kao krivca za bilo kakvo stanje u Bosni i Hercegovini navode Republiku Srpsku i s obzirom da je to tako, dakle, nama ostaje da se mi kroz svoje institucije borimo na način da izvršavamo svoje obaveze prema građanima, da čuvamo Republiku Srpsku politički i ekonomski u svakom pogledu, naravno, i da se ne opterećujemo takvim stvarima. Naravno, nismo mi naivni, mi znamo kako to izgleda na globalnom planu, ali evo da kažem, ovo je taj odnos, ne znam, ne pratim, ne znam zašto su je sazivali, ali ono što znam kad su u pitanju stranci, jeste da su svi i oni na neki način zabrinuti, evo, curenjem vremena i našem približavanju tom roku od 5. septembra, koji je trebao da bude ključni rok, da se pokrene, zaista pokrene u pravom smislu riješi proces formiranja vlasti na nivou BiH. Kad je u pitanju taj proces, vidim da je isključivi krivac, dakle, SDA, odnosno političko Sarajevo, s obzirom da su oni napravljeni i funkcionišu po matrici u kojoj vi danas nešto prihvatite, onda sutra to razvlačite, preko sutra izbacite nekog drugog iz svoje političke strukture da negira ili da na neki način okoliša i zaobilazi ono što je neko od njih potpisao. Prema tome, to je jedna neozbiljna politika. Ono što smatram da je ključno za Bosnu i Hercegovinu, a trebalo je da se desi prije pola godine najmanje, jeste zapravo da se uspostave institucije nakon provedenih izbora, da se ispoštuje izborna volja naših glasača, inače je besmisleno da držite izbore. Ako treba da se maltretirate godinu ili dvije dana nakon toga da napravite neku vlast, a ovdje je moguće da se ta vlast koncipira sa jasno pozicioniranim partijama koji su pobjednici u okviru konstitutivnih naroda, i to je tako trebalo da bude. Ne slažem se s politikom ucjenjivanja, šta god da je rekao neki PIK ili neko. Dakle, ne slažem se s politikom ucjenjivanja u kojima prije nego što počnete da radite, postavljate uslove i to izaberete one koji su nemogući uslovi, a nisu i trebali da postanu uslovi za formiranje vlasti. Logika politička koju ja zagovaram jeste da se okupe oni koji su pobjednici, da se uvijek pokušaju napraviti jednoobrazne vlasti kad su u pitanju raštini ove vlasti, zato što je to neophodno za dalje kretanje i ka Evropskoj uniji, ali uopšte rješavanje bilo kakvih stvari ili koordinacija po nekim važnim pitanjima i svim onim pitanjima u koji su uključeni svi nivoji vlasti. Dakle, bez uslovljavanja, onda stavljate na dnevni red pitanja i prema tim pitanjima se opredjeljujete. To što imamo različite stavove o nekim pitanjima nije nikakva posebna stvar. I u državama koje su nacionalno monolitne, koje nemaju ovakvu strukturu, dakle, nemaju konstitutivne narode, nemaju tako izražen etnicitet, i u tim državama imate po istim pitanjima različite stavove, različite političke partije koje, evo, dolaze iz istog naroda. Šta je onda problem da ovdje imate, dakle, različite definisane agende koji su na neki način ili stavovi odražavaju zapravo i ono što misli, dakle, većina naroda koje te partije predstavljaju.